Veliki broj naših sestara, posebno ovog Ramazana, smoglo je snage da stavi sebi krunu na glavu, odnosno da se pokrije, da se gledano približi Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu se subhanahu wa ta'ala pokori. Nije to lahka stvar, međutim, za sve ono što mi osjećamo tegobu, da to ćemo imati ko Bog da inšala i višu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Druga stvar, nama je to na ovim prostorima teško da naše sestre, majke, hanume i tako dalje, čerke, stave maramu. Pa nekad ih čak i mi kao roditelji ili kao braća ili kao muževi žalimo. Međutim, nemoj nikog da žališ sa onim što mu je Allah propisao. Znao je Allah da je to samo dobro i za to je to i propisao. Nije Allah subhanahu wa ta'ala nikom ništa propisao da se muči, nego je znao, to je Allah odredio i mi ne treba tu da iznalazimo kao demek neka rešenja, da izbegnemo toga ili da tražimo kao neka olakšanja u onome što je Allah direktno propisao i što je farz. Znači, nošenje marame, odnosno šerijatsko pokrivanje je farz, stroga obaveza od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sestra koja smogne snage pa stavi tu maramu, odnosno pokrije se na šerijatski ispravan način, 24 sata u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ona koja ne smogne snage, one Allah da pomogne teško i da izgovorim tu rečenicu, faktički 24 sata u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, osim kad se pokrije i dok je obavlja namaz i klanja namaz, tako dalje. Pazite, Allah subhanahu wa ta'ala ne da da se priđe namazu što neće biti insan pokriven, odnosno što neće sestra biti pokrivena. E pazite sad, kako je Allah ljubomoran kad ona odmah baci tu maramu nakon tog namaza i ode ili otkrije se i ne razmišlja za svoje tijelo ili za taj svoj opasni, kažem, opasni grijeh. Pazite, dosta puta se dešava, hoćemo da pitamo ili da vidimo šta su ti razlozi, zbog čega naše sestre izbjegavaju od marame. Ja znam da je ovo područje što kažu Evropa, nemuslimansko i tako dalje, ali mi ovdje, alhamdulillah, u ovom našem Novom Pazaru, sad za sad, imamo mnogo lijepe uslove što tiče islama, što se tiče sprovođenja onoga što nam Allah spontano naređuje, i nema potrebe neko da kaže nije ovo islamska država. Mi ne kažemo islamska, niš tim kažemo alhamdulillah, Allah nam je olakšao i mi treba da zahvaljujemo Allahu da bi nam Allah subhanahu wa ta'ala povećao blagodati. Prva stvar zbog koje sestre kao eto izbjegavaju da se ne pokriju, ali pazite jedan detalj, dolazi osoba ili djevojka dolazi i pita Muhammeda Hasana, kaže, možeš li da mi posavjetuješ, imam sestru koja nije pokrivena, možeš li da je posavjetuješ? I on krene da nabraja ove, sad što sam ja htio da nabrojim, i kaže, ima nešto preče od toga. Nešto što je prije toga svega. A to je da čovjeku dođe iman u srce. Da dođe toj sestri iman u srce, da istinski povjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad istinski povjeruje u Allaha, sve drugo što ćemo navesti, sad to pada u vodu. Sve to drugo, to su samo, znači, šejtanska dobacivanja, odnosno on kaže isto kao da i šejtan stane na jednu njenu stranu, ja tu uzmimo lijevu stranu, i drži joj ders šejtan i šejtan joj iznalazi ta rešenja da bi je odvratio toga. Ali kad dođe iman, iman poruši sve. Imam poruši sve ovo što šejtan pokušava. Pa se uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Elem ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah." Pa zar nije došlo vrijeme da se vjernicima srca poboje kad se Allah spomene i ono što je Allah objavio? Znači, kad se spomene Kur'an, kad se spomenu propisi, da zadrti srce pa da čovjek odmah prihvati. Znači, prva stvar, sestra koja nije još pokrivena, molimo Allah da je olakša, da je omogući, da je učvrsti, treba da poradi na svome imanu. Pa kad osjeti ili kad dođe iman kako treba, onda će se dogoditi sve druge stvari. Prva stvar, kažu, mi nismo to ubijeđene u obaveznost toga. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu naređuje da se žene moraju pokriti. Kur'anski ajeti. Znači, ako kažeš da nisi ubijeđen u to, znači ne veruješ u Kur'an. Onaj koji ne veruje u Kur'an izlazi iz Islama. Nemaš pravo da kažeš nisam ubijeđena da je farz, stroga obaveza i farz. Kako u Kur'anu, u ajetima, također i u hadisu,
sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar, kaže branu mi ili brane mi ili roditelj ili muž. Nemaš pravo ovdje da slušaš ni roditelje ni muža. Ovdje se niko ne sluša sem Allah subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik kaže nema griješenja Allahu u pokornosti stvoriteljima. Znači nema, odnosno u stvorenjima, da se čovjek pokori stvorenjima, a da griješi Allahu subhanahu wa ta'ala. To je nedozvoljeno. Još viši grijeh činiš samim tim ako su oni razlog i ti slušaš. Apelujemo da svi roditelji koji čuju, do koji dođe ova poruka, moraju da pomognu svojoj djeci, da djeca, što kažu, ili svojim djevojkama, da uzmu ili prihvate hijab, a ne da ih sprečavaju, jer oni nose veliki dio toga grijeha. Također neko govori, pa vidiš koja vrućina, pa Allah je dao. Pazite, mi ako pogledamo, hajde, kad je vrućina, Arapi bi trebali da se skidaju, odnosno dobukuju košuljice, dobukuju, ne znam ti, kratki rukavaj, da bi im bilo to malo hladnije, pošto je velika vrućina. Niko ne smije da izađe, nego zamotavaju lice ljudi i žene, zbog čega? Da ih ne bi opržilo sunce. Znači, ako je vrućina, i tamo je vrućina, pa haj tamo probaj malo, što kažu, kratki rukavaj, koji izgori sve to. Znači, nije ti to razlog, a Allah subhanahu wa ta'ala kaže "Kul naru džehenneme ešeddu harra." Reci, džehennemska vrućina je mnogo opasnija, a sa tim se zaslužuje džehennemska vrućina. Kažu, hajde, kad se udam, ili kad se čovjek, znači, uženi, pa će mi čovjek napraviti te uslove, znači, čovjek, djevoj kaže, kad se udam, čovjek će mi napraviti uslove, ne mogu prije ude. I to je opasna stvar. Neki čak kažu, ne mogu da se udam ako se pokrijem. Znači, to je isto neistina, ulaziš u Allahov kadar. Ti hoćeš da razmisliš, odnosno da ti okrećeš Allahov kadar, kad bi razmislila, vidjela bi da je i ženitba i udaja i sve drugo Allahov kadar, ne možeš da ga promijeniš. Radi sad šta hoćeš na svijetu, ne možeš promijeniti Allahov kadar. Ako ti je Allah odredio da se udaš, to će i biti. Ako ti nije odredio, džaba da si, ne znam ti šta na svijetu, nemoj da misliš da ćeš se udati. Neki kažu, kad malo odrastemo, malo ovu mladost i da se provedemo, ko ti garantuje da ćeš da čeka starost? Opet se ulazi u Allahovu odredbu, ulaziš u ono što ne smiješ da ulaziš, jer vidite koliko brzo, a nagoviješteno nam je u hadisima Allahov poslanika, pred sudnji dan mnogo će se brzo umirati i mnogo će mladih ljudi ići sa ovoga svijeta, a mi smo svjedoci svega toga kako se dešava i koliko brzo znači prolazi ovaj život. Neki kažu, ponižavat će me. Ponižavat ćete radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa Muhammeda su ponižavali, pa ljudi Allaha ponižavaju gledano šta govore o Allahu subhanahu wa ta'ala, šta su govorili o Muhammedu, sa zem, hoćeš li nagradu, ako hoćeš nagradu kod Allaha, nemoj da gledaš šta pričaju o tebi. Ja kad bih gledao šta pričaju o meni, kad ponekad uzmem one komentare, ja bih rekao, bataljujem ja ovo sve što radim. Džabe ode, samo me ismijavaju, neki psuju, neki, znači ne osvrći se na to što narod priča o tebe. Narodu nikad ne možeš udovoljiti, nego ti se trudi da Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan. Neki kažu, neke od njih kažu, stid nas je nešto to da nosimo hijab. Subhanallah, da te je istinski stid, ne bi mogla da se otkriješ. Da te je istinski stid, ne bi mogla da se razgoličiš. Da te je istinski stid, ti bi se sakrila od naroda. Ne bi pokazivala sve. I kaže, stid me da se pokrijem. Zbog čega stid? Šeitane i one koji predstavljaju šeitane izađu na onim binama tamo šeitanskim, pa svašta na svijetu javno pred milione ljudi rade, njih nije stid u ime šeitana, a nas je stid u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, da budemo čedni i da ponašamo se normalno i da se ponašamo onako kao što nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i propisao. Znači, to nije ispravno i nije istinski. Pazite, zbog jedne žene znale su nekad vojske i vojske da se pokrenu. Pa jedna žena je povikala Mu'tasimu, jednom od vladara, halifa, kad je obeščašćena, kad je skinuta marama, kad je napastvovana, ona je povikala, va Mu'tasima, pomoć o Mu'tasime, pomagaj ti si halifa. Pa je Mu'tasim vojsku zbog te žene poslao. Danas Iblis je uspio da naše sestre, naše majke, čerke i tako dalje lahko prodaju svoje tijelo, lahko prodaju svoju ljepotu, nema potrebe neko silom da se muči da ih otkrije, one same to rade. Nažalost, molimo Allah gospodara svjetova da im podari snage, da shvate koliko je to opasan grije i da prihvate ono što uzvišeni Allah traži od njih, a kažem i posebno podlačim, Allah je dao veliki beričet ovoga Ramazana. Ja lično znam preko 15
djevojaka, žena i tako dalje, koje su uspjele ovoga Ramazana da slome, što kažu, šajtanu nogu i da krenu pravim putem, da se pokriju. A sigurno ima više u našem gradu za koje mi nismo ni čuli. Prije nego što završim, imamo još dva obaveštenja. Najavili smo dodjelu umre i najavili smo dodjelu hadža. Međutim, sva što se nešto izdešavalo, sad ćete čuti na brzaka. Što se tiče umre, vi znate sinoć da su naša braća dobila umru, ali tako dvojica naše braće, odmah se javio jedan insan sa svojom hanumom koji je htio da još upotpuni beričet u toj porodici, pa je darovao umru jednom ili jednoj hanumi koja je, čija sad pogađate, od onije dvojice, Alije Alića, znači starijeg brata, njegova hanume dobila umru da idu zajedno ko Bog da inšala, da se ne odvaju. Molim Allah, spontano da se neko javi pa da ode i ova druga. Kad je Allah krenuo da im beričet, nek se niže sad. Znači nismo mi tu ništa doprinijeli da mi to nešto skupljamo, nego čovjek gleda ono i kaže hoću ja u ime Allaha da neki idu zajedno on i njegova hanuma. Molim Allah, spontano da je u Kabuli. Druga stvar, juče, odnosno prije neki dan, isplanirali smo bili da onom bratu, ako ga znate, Fikret Ramović, beše onaj veliki brat što je tu bio u našem džamatu i u Berađa, mi on je dole pripadao kod njih više, preselio je, znači prije jedno 20 dana, nema ni toliko možda, iznenadno se razboleo, teška bolest i nije mogao da pobedi svoju bolest, Allah je spontano odlučio da ga uzme na bolji svijet, bio je redovan džematlija, bio je mnogo miran insan, krupan, vjerujte, imao je možda preko 20, da ne govorim mišići, bilder poznat bio, ali je bio neprimjetan, bio je jedan Allahov rob koji je, što kažu, ono, mogao sa njim, onaj nimlađi da ga zeza, da ga, što kažu, na cirkus tera, on ne bi reagovao. Allah je htio jedno, što kažu, nije moglo to da se promijeni, mi smo planirali da noćas za njega odredimo da neko ode na hađ. Dok smo mi to bili u planu, objavili da će biti dodjela hađa, njegove rođene tetke su u međuvremenu odlučile da one pošalju, i to zamislite koga, našeg Hafiza Farisa koji nam predvodi noćni namaz, on ako Bog da inšala za njega ove godine obavlja hađ. Molimo Allaha gospodara svjetova da u Kabuli, što kažu, i njemu i njima i našem Hafizu, amin ja rabbel alamin. Ovdje se ne završava, nego imamo još nekoliko nagrada, ali ne ove noći, nego nekom sljedećom prilikom. Allahum da svako dobro. Selamu alaikum, tabarakatuh.